Dobro jutro. Ovako, dve aktuelne informacije. Znači, kako već znate, sutra počinje školska godina, odnosno drugog polugodišta. Informacija od predsjednika aktiva osnovnih i srednjih škola je takva da nema nikakvih otežavajućih okolnosti i da škola može nesmetano da počne. Osim u javnoj ustanovi gimnaziji Sveti Sava, gdje imamo zahtjev direktora da jedno odjeljenje u drugoj smjeni prati nastavu online. Pošto smo imali ovaj nesrećni zemljotres koji je doveo do nekih oštećenja na samoj zgradi gimnazije, tako da drugi sprat nije još uslovan za izvođenje nastave, ali će i to brzo biti sanirano, pa dotad, u skladu sa, naravno, dogovorom sa ministarstvom i ovim našim nadležnim odjeljenjem, će se nastava za jedno odjeljenje odvijati online. I neće ni jedno odjeljenje biti oštećeno, svake sedmice će se mijenjati odjeljenje koje sluša nastavu online. To je prva informacija. Druga, sad smo imali jednu, da ne kažem raspravu, nego provjeru tačnosti informacije vezano za objekte koji su oštećeni u zemljotresu. Znači, ukupno na teritoriji grada imamo oko 450 prijava za oštećenje objekata. Do sad je komisija obišla 120 stambenih jedinica i nije donešen ni jedan zaključak da neki objekat nije uslovan za stanovanje. Prošli put smo imali informaciju da je neki desetak objekata tog tipa, ali to je ono što su građani prilikom prijave naveli da po njihovom mišljenju to nisu objekti koji nisu više za stanovanje. Znači, komisija obišla do sad 120 objekata i nije donijela ni jedno rješenje da neki objekat nije za stanovanje.